Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske donio je zaključak o izmirenju dugovanja bolnica za utrošeni kiseonik. Odobrava se u UKC-u Srpske u Banja Luci, Univerzitetskoj bolnici Foča te bolnicama u Gradiški, Zvorniku, Trebinju, Istočnom Sarajevu, Bijeljini, Prijedoru, Nevesinju i Doboju isplata od skoro 3,5 miliona maraka za neplaćene obaveze od 1. januara do 30. septembra po osnovu troškova za potrošnju kiseonika, saopšteno je iz fonda. Premijer Radovan Višković ponovo je rekao da je u bolnicama u Srpskoj korišćen i da se i dalje koristi ispravan kiseonik, dok su iz opozicije u više navrata iznijeli argumente da je upotrebljavan industrijski umjesto medicinskog kiseonika. Za tu aferu koju je u javnost prvi iznio gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković još uvijek nije niko odgovarao.